Uvođenje IRB-a u platni promet kako bi se spasile, prema tvrdnjama stručnjaka, firme bliske porodici Dodika koje su dobile sankcije, dovode u opasnost da na crnoj listi završi i ova finansijska institucija čiji se rad i ranije dovodio pod sumnju. Međutim, završnu reč u ovom slučaju daje Agencija za bankarstvo Republike Srpske u saradnji sa Centralnom bankom Bosne i Hercegovine. Iako još nisu dobili zvaničnu informaciju o izmjeni legislative u vezi transformisanja IRB-a, iz Centralne banke BiH su poručili da ne žele komentarisati situaciju i naveli da licenciranje za obavljanje poslova platnog prometa vrše entitetske agencije za bankarstvo i druge zakonom ovlaštene institucije na nivou entiteta BiH. Ipak ekonomisti upozoravaju da će puštanje IRB-a u platni promet biti stavljanje ove institucije na crnu listu. U ekonomiji je sve povezano. To je sistem spojenih posuda. Kada jedna firma ima probleme, svi njeni komitenti počinju da imaju probleme. A IRB, na IRB su mnoga pravna i fizička lica naslonjene kroz plasmane koje IRB ima. U slučaju gašenja računa IRB-a zaista bi bilo jako teško procijeniti koliko i obim štete bi to bio, što znači da vlast Republike Srpske ne razmišlja uopšte i te šteti dalje koja bi mogla nastupiti, nego gledaju kako da spasu ovo svoje što je njima bitno, a dalje štete bi zaista mogle biti još mnogo veće nego što su sada zbog ovih sankcija. Da se pristupilo reorganizaciji IRB-a potvrdila je i ministar financija Zora Vidović. Ipak Vidović tvrdi da to nema veze sa sankcionisanim firmama. Moramo se razočarati zaista da ovo nema nikakve veze sa onim firmama koje su otišle u sankcije. Druga stvar, ni jedna banka u Republici Srpskoj nije sankcionisana. Znači, ni jedna nije na OFAK-ovoj listi, a naravno neće biti ni investiciono razvojna banka. Postavlja se pitanje da li je komercijalizacija IRB-a početak njenog kraja, ako se uzme u obzir da su prethodna iskustva pokazala da vlast u Srpskoj ne zna upravljati bankama, što se može vidjeti na primjeru Banke Srpske, kažu u opoziciji. Ističu da zbog svega dolazimo u situaciju kada IRB treba da napusti svoj koncept i da postane komercijalna banka i otvori svoje poslovnice na teritoriji Republike Srpske, samo da bi pogodovala Prointeru i njegovim bratskim i sestrinskim firmama. Ne treba zaboraviti da imamo za sve ove godine štetu koju je aktuelna vlast sa svojim rukovođenjem investiciono razvojne banke pričinila veću od 300 miliona konvertibilnih maraka, uključujući i one kredite koji su išli preko komercijalnih banaka i one kredite koji nisu išli preko komercijalnih banaka, a kasnije je država, odnosno IRB je prodao svoje potraživanja, i uključujući propale banke komercijalne koje su napravile štetu preko 122 miliona maraka. Dakle, sve to kad saberemo, to je 300 miliona maraka, odnosno preko, sa kamatama daleko preko 300 miliona maraka. U ovom slučaju spašavanja favorizovanih firmi preko IRB-a pokazuje se sva sebičnost vlasti koja ne bira sredstva da dođe do cilja, a šta će biti sa građanima Srpske, to njih ne zanima, smatra Nebojša Vukanović. Te sankcije neće puno pogoditi njih, oni će zatvoriti ove firme, tvorit će nove i nastavit će da razrađenom šemom isisavaju novac iz budžeta namještenim poslovima i tendrama i uslugama kojim se dodjeljuju na krajnje kriminalno i nezakonito korupcionaškim poslovima, a uvijek će ispaštati narod i platiti najskuplju cijenu. Njih to očito apsolutno ne interesuje. Oni su spremni da žrtvuju ne samo IRB, već cijelu Republiku Srpsku zbog svojih ličnih interesa i privatnih poslova. A američke sankcije kucaju već na vrata IRB-a. Stiglo je jasno upozorenje iz američke ambasade BiH koje kaže da se sankcije mogu primijeniti na bilo koju instituciju, uključujući banke, bilo u privatnom ili javnom vlasništvu, a koje pružaju materijalnu podršku pojedincima ili kompanijama koje su pod američkim sankcijama.